Ove građevinske sezone predviđen je niz radova za poboljšanje vodosnabdevanja u gradu. Rekonstrukcija vodozahvata za čiju je izgradnju obezbeđeno oko 11 miliona dinara je u toku, a ovih dana trebalo bi da se počne sa izgradnjom booster stanice koja je donacija Kuvajta. Prema rečima direktora javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Hanefija Braničanina, po završetku svih radova koji su planirani ove godine rešio bi se dugogodišnji problem vodosnabdevanja u gradu. Tada će stanovnici u svim visinskim zonama imati vode tokom cele godine, kaže Braničanin. Sa rekonstrukcijom vodozahvata je otpočeto od pre 3 dana i financijeri, odnosno investitori po pitanju vodozahvata je grad Novi Pazar i Vodovod Novi Pazar, a naručilac posla jeste vlada Luksemburga preko donatorske kuće, odnosno preko firme Lux Development. Ja bih evo iskoristio priliku i da se njima zvanično zahvalim na celokupnoj donaciji koju implementiraju u gradu Novom Pazaru, odnosno u samom javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. Svrha same rekonstrukcije vodozahvata jeste poboljšanje stanja vodosnabdevanja i rekonstruisanje stanja jednog objekta u komunalnoj infrastrukturi koji jednostavno je u ovom obliku negde od nekih 70. godina kada je i profunkcionisao sistem vodosnabdevanja u Novom Pazaru. Ostali ovi segmenti koji su potrebni za poboljšanje vodosnabdevanja u Novom Pazaru jeste i izgradnja booster stanice koju smo par puta napominjali i proširenje samog filtarskog postrojenja. Sve te tri investicije zajedno čine u stvari rešenje problema u vodosnabdevanju u gradu Novom Pazaru. Rekonstrukcija vodozahvata i proširenje filtarskog postrojenja su deo donacije Srb 013, koja je donacija vlade Luksemburga, a booster stanice, izgradnje booster stanice jeste u stvari donacija od vlade Kuvajta, za koju je najzaslužniji ministar rada i socijalne politike Rasim Ljajić, koji je inače omogućio tu donaciju od strane vlade Luksemburga. Drago mi je što ste došli da vidite početak radova na jednom od objekata koji se rekonstruiše u okviru razvojne saradnje između Velikog Vojvodstva Luksemburga i Republike Srbije, a u svrhu donacije gradu Novom Pazaru za poboljšanje vodosnabdevanja u Novom Pazaru na duže staze. Elementi za izgradnju novog vodozahvata su stigli na filtersko postrojenje, a oni su urađeni po najsavremenijim tehnologijama u oblasti izgradnje vodozahvata.